Premijer Aleksandar Vučić završio je posjetu Kini. Konstatuje da se o Srbiji u najmnogoljudnijoj zemlji na svetu govori sa uvažavanjem i da je postala značajna na svetskoj mapi. Od juče je poznato da je dogovoreni dolazak kineskog premijera Li Keqiang-yanga u Srbiju u decembru. Pre odlaska iz Pekinga Vučić je posjetio telekomunikacionu kompaniju Huawei i Razvojnu banku Kine. Ono o čemu smo razgovarali, to su nove ideje i zato će ljudi iz China Development Banka poslati oformiti radnu grupu, poslati svoj tim u naredne 2 nedelje u Beograd, da zajedno sa nama naprave plan kako da se umreži pruga sa putevima i posebno su zainteresovani za luku u Srbiji gde bi mogla da se napravi slobodna ekonomska zona, pa bi oni dovodili investitore, pa bi se sklapali telefoni o kojima smo govorili, pravile neke nove mašine i onda bismo to mogli da izvozimo i u zapadnu Evropu, ali da idemo i do Konstance za ono što bi moglo da se izvozi na istočno tržište.